Na aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović održana je vojna vežba jedinica ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, 72. brigade za specijalne operacije i 63. padobranske brigade. Vežbi je prisustvovao i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da će u vezi sa formiranjem nove vlade samo on i Aleksandar Vučić razgovarati u odnosu SPS i SNS, a ne i ostali funkcioneri tih partija. Epidemiolog Predrag Kona javio je da će na današnjoj sednici kriznog štaba biti razmotrene mere koje Ministarstvo kulture pripremilo za otvaranje pozorišta i bioskopa. Sastanak Beograda i Prištine u Vašingtonu Bela kuća vidi kao događaj u kampanji za predsjedničke izbore i vjerovatno neće preduzimati ozbiljan napor da sledi strateške ciljeve spoljne politike, izjavio je za danas bivši američki ambasador u Beogradu Cameron Manter. Danas sunčano i toplo, minimalna temperatura od 12 do 18, maksimalna dnevna od 28 do 32 stepena.